Sinoć oko 20 časova i 30 minuta na slavlju u mjestu Rača, opština Vlasenica, lice sa inicijalima DU udario je u prijedjelu vrata nogom lice sa inicijalima Nđ koji je na putu do bolnice podlegao povredama. Od strane policijskih službenika policijske stanice Vlasenica lice DU odmah je lišen slobode i isti će danas uz izvještaj o počinjenom krivičnom djelu ubistva biti predat u nadležnost i dalje postupanje okružnog tužilaštva Istočno Sarajevo.